Ja sam Lorena Mrčić-Fučak, knjižničarka u osnovnoj školi Rikard Katalinić Ćereta u Opatiji. I evo, ove godine školska knjiga nam je bila glavni distributer za udžbenike za sve razrede, pa su nam se zahvalili tako što su nam poklonili svim učenicima od prvog do osmog razreda prigodne i lijepe poklone za Božić i za Novu godinu. A što ste dobili? Dobili smo torbe ruksake, dobili smo vrećice, dobili smo kemijske s kojima se može pisati, može se na mobitelu isto tako pisati, odnosno tipkati. Bili su tu pernice, bombone, tako da evo, za svakoga po nešto.